U hali sportova Jasa u Jagodini u nedelju 6. oktobra održano je redovno drugo kolo Bokserskog saveza Šumadije i Pomoravlja. Ono što je najvažniji utisak svih prisutnih je da se boks vratio u Jagodinu, grad borilačkih veština. U prošlom veku slavu Jagodine pronosili su bokseri Kablova, a u ovom 21. kickbokseri Palminih Tigrova. Publika u Jagodini oduševljena je činjenicom da boks u Jagodini ima perspektivu, što se videlo po nastupu pionira u revilnom delu. Mihajla Stevanovića, Stevana Stevanovića, Viktora Đorđevića i Emanuela Jovanovića iz boks kluba Palmini Tigrovi, zatim omladinca Nemanje Perenića, seniora Mateje Dimitrijevića iz Kablova, pa kadetkinje Lene Todosijević iz Kablova. Predsednik boks kluba Kablovi, Jugoslav Radovanović, je rekao da je izuzetno zadovoljan činjenicom što se publika u Jagodini vratila na boks mečeve i što ima u Jagodini veoma kvalitetnih boksera u podmlatku. Velike zasluge za povratak borilačkih sportova dugujemo pored ljudi koji rade u klubovima Palmini Tigrovi i Kablove i našoj lokalnoj samoupravi, Sportskom savezu i naravno gospodinu Draganu Markoviću Palmi koji je ljubitelj, veliki ljubitelj borilačkih sportova. Sporta uopšte. Da. Rezultate koji su postizali takmičari jednog i drugog kluba su verovatno doprinili da počne publika ponovo da se vraća u Jagodinu i da prati nekad svetozarevački sada jagodinski boks. Učešće su uzeli klubu iz jugoistočne Srbije, Topličanin, koji, ja im čestitam, od ove godine takmiči se ponovo ekipno, prvu ligu Srbije, Majdanpek koji je uzeo učešće kao i Obrenovac iz Beogradskog saveza pored 12 klubova iz našeg regiona. U takmičarskom delu u kategoriji 92+, briljirao je bokser Palminih Tigrova Aleksandar Đorđević, koji je nokautom savladao Kadira Čuturića iz boks kluba Mix iz Prijepolja, kao i Matej Ignjatović iz Kablova, koji u kategoriji 63,5 kg pobedio Stanišić iz Obrenovca. U svečanom delu, a povodom 70 godina boks kluba Kablovi iz Jagodine, plakete su dobili i veliki bokserski šampioni iz Bugarske, Petar Stojmenov i Petar Marjanov. Petar Stojmenov je jedini evropski bokser koji je pobedio čuvenog Lennoxa Lewisa i bilo je to u amaterskom boksu.